štand Enel Elektro D.O. Beograd. Tako je. Vi ste onda na štandu, predstavnik na štandu ove firme. Kako se zovete? Ja se zovem Maksim Radović. Iz Kraljeva sam, inače firma se bavi elektroinstalacijama jake i slabe struje. Potrebni su nam elektromonteri, elektroinstalateri i elektrotehničari. Isključivo za rad u Nemačkoj. Koliko radnika tražite? Za trenutno stanje 200 radnika. Kako je interesovanje ovdje, s obzirom da je ponuda jako zanimljiva? Još uvijek slaba, nemamo maka. Koliko vidim, da su danas bile ažurne.